Prošla su već tri meseca od kada je moja draga koleginica i jedno od najdražih gosti u ovoj emisiji, Žaklina Milenković, urednica časopisa Liza, bila kod nas u, emisiji i u studiju. I ovo zadovoljstvo mi je da ona ponovo dođe i da nam ponovo kaže šta se radi u najlepšem, ako ne kažemo najboljem, časopisu u našoj zemlji. Hvala naš šef, to je ovo koje lepo i najavi na našem ponovnom druženju. Evo kao što ste i sami rekli, magazin Liza uvek ima nešto novo. Za ovo leto pripremili smo zaista nešto novo, a to je u pitanju su naime dva časopisa po ceni jednog. Dva u jedan. Dva u jedan, što je sada jako popularno naravno. Svakog prvog petka u mesecu na Kioci ima Lize, pored Lize biće i časopis mama. Za iste pare. Za iste pare naravno, po istoj ceni. Eto, kod nas ima vidjet ćete. U časopismama inače, imali ste prilike da upoznate i urednicu ovog magazina, predstavlja jedan svojevrstan vodič za roditeljstvo i tu pratimo trendove u otkrivanju uzroke steriliteta, na primjer ovaj sad jedan baš posljednji tekst odnosi se na uzroke steriliteta kada ne postoji organsko oboljenje. O čemu se tu ja zapravo radiš? Ja bih ukinuo televiziju posle 10 sati i na televiziju se povećao maksimalno. Verujem da bi. <laughs> A internetu i Facebooku također ukinuti. Naravno. U novom broju o, o, naše časopisa Liza i mama možete saznati sve i kako dete osloboditi od straha od plivanja, kako odabrati dečje naočere, znači leto, roditeljstvo i tako, dečje teme. A, svakog posljednjeg petka u mesecu na kioscima je Lize i horoskop, znači šta nam zvezde proučuju ovog leta. A, zatim Lize i zdravlje. A, naravno, rubrike zdravlja su i tekako posjećene u našem a, ovaj, čitane u našem časopisu. Onda Liza i Kuvarica, to su naše čitateljke nagrađene, čiji se recepti objavljuju. Tako da, eto, ukratko, uh, to je novost Leke, u Lizi. Možda da ti pitam nešto? Lekli mi ljudi da te pitam. Dva, tri puta sam u razgovoru sa ozbiljnim, mm -hmm. ima tipa Marić, Bulić, uh, Lučić, znači zvezde, uh, pominjao da su svi oni radili, pomalo sarađivali u ženskim časopisima i da je to bilo strašno lepo iskustvo. Ovaj, uh mm -hmm. -huh. Uh, Kad ćete jedan put u tim ženskim časopisima, ako mi muškarci ponekad na kvarno malo gledamo takođe, da obacite neku rubriku za muškarca. Pa ja mislim da, iako je časopis pretežno ženski, da uh, novine... Čekaj, na kvarno, ali da, ajde, jedan da, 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 pa dodatak i za druge. Čak smo imali u prethodnim brojevima i modu za muškarce, tako e, da nije, isključ, nije tema, je ovaj, tema muškarci, prepliču se teme. Znate, to, ja to su mi jedne stvarno ugrožena vrsta, više. Mi <laughs> se ne pitamo baš ni za Ranije smo se pitali makar za televizore, <laughs> kola i ostalo. Sad se ni za to ne pitamo. Za kompjuter odavno ne kao jedan put nešto za muškarce pomakali. Ima, ima naravno i tem posvećene muškarcima i po pitanju zdravlja i alternativne medicine. Upravo to sam tjela da vam a, najavim da su sve zanimljivije teme posvećene alternativnoj medicini. A, tako da, eto, nedavno smo imali a, japansku akupunkturu. A onda smo imali nam, tehniku nameštanja želuca što je izazvalo veliko interesovanje naših čitateljki. A, a, prema tvrđenjima stručnjaka uglavnom ljudima je da cili podignut ili ispuštena da to navodu ljudi i ne zna znaju, imaju određene simptome i to jednostavno tako zdravo za gotovo uzimaju. Međutim, i tu postoje tehnike kako da se dovede sve to u normalu i da čovjek zaista ima idealnu težinu bez nekog gladovanja, bez nekih velikih muka. A kako da muškarci preživa ovo, ovo doba, 21. veka, sve agresivnih žena? Od agresivnih žena. E, to ćemo jednu od narednih tema da posvetimo tome, pa ćete onda, ovaj, možemo u sljedeći put da se vidimo i da pričamo i na tu temu. Jest, Šta stavno, kažu stručnjaci? M, što smo ovako počeli da budemo sve više feminizirani, uhum. onda ovako sve više ste vi žene preuzele sve, sve poluge vlasti i ostalo, da vidimo da nas naučite malo vi žene, pošto to je jedini način da preživimo. Možda će vam biti potrebni u 22. veku, Pa, znate šta, ipak to ćemo prepustiti stručnjacima da vidimo šta oni kažu, ali koliko smo mi razgovarali sa njima, koliko smo istraživali te teme, zaista se nešto jako čudno dešava u tom muško-ženskim odnosima, da kažemo. A, žene su, naravno, vreme je tako kako je, one su morale da malo za stepen više ovako na. pređu, jeste, tu, taj, tu granicu ovaj, neke, neke, da kažemo, umerenosti, učtivosti, morale su da se nametnu. Je. Na, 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 na. E sad, muškarcima ostaje da se bore sa tim. Očigledno nema povlačenja. Ali dobro, to je zanimljivo, ta igra. Šta znači nema povlačenja? Pa ne smiju da ustuknu pred takvim ženama. Muškarci? To, da. Pored toga, Žaklina, uh -huh. šta ste nam spremili još? Uh, u magazinu Liza, u narednim brojevima, možemo da najavimo još zanimljivih tema, uh, dosta zanimljivih životnih priča. Posebno bih izdvojila jednu, to je gospodja Ljubinka Nikolić. Ona je naš inženjer uh, geologije koja je ušla u uži izbor za svetskog okay. projekta, Mars, jeste Mars, Mars One, uh, čiji će pobednici dve žene i dva muškarca 2024. godine imati prilike da se trajno nasale na crvenoj planeti. Znači, pripreme su u toku. Samo te uh, koliko je ona ušla u? Ona je ušao u uži izbor uh, tog projekta, svjetskog projekta Mars One, čiji će pobednici, znači dve žene i dva muškarca, 2024. godine imati prilike da se trajno nasale na crvenoj planeti. Evo što ćemo vidjeti iskoristimo, pa da te mm -hmm. zamolimo da dobijemo kontakt. Vrlo rado. Gospodju, dovedemo u našu emisiju da naši ljudi vide Vrlo rado. Ona će vam lepo ispričati uh, kako teku pripreme, gde će, sve, gde će se sve pripremati. Uh, navodno, ići će u pustinju, ići će, ne znam, u neke vrlo surove uslove na Zemlji, što sličnije Marsu, da bi mogli eto, da, da izdrže sve što ih čeka tamo. Ukoliko ona bude ušla u tih, eto, taj najuži zbor koji će otići tamo. Što još ima u taj... Evo, izvojila bi još jednu životnu priču, zanimljivu. To je matičarka Gordana Zorić, koja je za 20 godina službe otprilike 10.000 parova venčala. Venčavala je pod vodom, u vazduhu, u avionima, leteli su padobranom. To je jedina matičarka koja nikad nije uskratila mladencima ništa, uvek je izlazila u susret i išla na najneobičnija mesta gde bi se oni venčavali. Da li? Jeste. Znači sad imamo dva u jedan, imamo deset hiljada u jedan. Šta si nam još spremila? <laughs> pa evo, to je jedna životna priča našeg frizera Jovice Petrovića koje je Borivoja Šurdilovića u emisiji Vruć vetar učio frizerskom zanatu. Onda je Baneta Bumbara u seriji Grlom u jagode, on pravio mu je čuveni mini val i tako. I onda on priča o nekom vremenu starog Beograda što je stvarno jako zanimljivo i lepo pročitati. Čekamo. Naravno, tu su i poznati intervjui, intervjui poznatih Miloš Biković, Jelena Rozga, Marija Kilibarda, Goca Tržan i ostali. I pored sad, svih ovih tema izdvojili smo zdravlje, zaista i alternativnu medicinu. Vidim da i vi u vašoj emisiji imate goste koji se bave ovom tematikom i čitovcima sve to postaje jako zanimljivo, sve više se okreću tim temama. Ne kažemo da su pomalo razočarani u zvaničnu medicinu, ali ipak traže neko rešenje i vanje to je za leto. Poznajući tebe, garantovno su u tvojoj glavi već vrti svašta i za jesen. Naravno, imamo dosta planova vezanih za neke akcije, vezanih za uh, neke projekte koje smo mi već ovako počeli u, u nagoveštaju su zapravo, ali to ćemo ipak da ostavimo za, za neko naše drugo druženje. Možemo da se nadam da ćeš doći po... Ude. Naravno, vrlo rado uvek. Ima li još nešto što nismo pitali? Ja bih samo izdvojila na kraju još naše rubrike posvećene putovanjima. Jer je leto, zanimljive su rubrike dalekih putovanja, ali naravno i letovanja u Srbiji. Nedavno su naši reporteri obišli Crnogorsko primorje. Imali su prilike da obiđu Heceg Novi, Budvu, Skadarsko jezero i da provere kakva je sezona tamo, turistička, da li ima dovoljno turista, da li ima ruskih turista. Znači o svemu tome, eto u narodnim brojima Lize. Vidimo u narodnim brojima Lize to što se nam se obećala. Naravno. Nadamo se vidimo ponovo u našoj emisiji. Hvala Hvala lepo.